ponedjeljak 15. augusta pre Švedske slave smo zamislili da odigramo turnir na sportskoj ustanovi Partizana ovdje na polju, gdje će biti turnir pod imenom Volim Šid, koji bi trebao u principu da okupe ekipe sa imenima delova grada Šida kao i nekih ulica. Za sada igra se turnir je po principu 5+1. Kao što rekao ste, to je uglavnom rekreativni turnir gdje će igrati ljudi koji nisu aktivni sportisti uz moguće neku jedan, dva aktivna igrača, čisto da se popuni broj. Pored toga, humanitarni deo je zamišljen tako u saradnji sa Centrom za socijalni rad, gdje smo bili sa njima u dogovoru da neke porodice koje su najugroženije kroz sredstva i kotizacije i uplate ekipa ćemo gledati da im malo omogućimo, olakšamo neki bolji život. Uz organizaciju Sportskog saveza opštine Šid kao i sportsku ustanovu Partizan, to će se odigravati ovdje. U slučaju eventualno kiše, taj događaj će se prebaciti u halu u Šid, ali to o tom potom vidjet ćemo kako bude vreme pokazalo. A što se tiče prijave ekipa, za sad imamo sigurno nekih 5-6 sa mogućnošću povećanja broja. Za sad je, kao što znamo, recimo neki dijelovi grada, Vračar Šid, Pijaca Šid i da nagovestim, bit će i neki gosti ekipa sa sela, kao što za sad znamo, to su Ilinci, Kukujevci, Gibarac, Batrovci, čisto da popunimo broj i da ovu manifestaciju, nadamo se, prebacimo u nekim sljedećim godinama u tradiciju i da bude pre Šidske slave, uglavnom je taj termin predviđen.